Na Evropskom prvenstvu kickboksu za juniore i kadete koji se održava u Mađarskoj, Piroćanac Saša Nikolić poražen je u polufinalu super teške kategorije u disciplini K1 za juniore od Hrvata Gabriela Ojdanića. U potpuno izjednačenoj borbi Hrvat je odlukom sudija pobedio na poene i pored nezgodne povrede noge, Saša Nikolić se junački borio, nekoliko puta ozbiljno ugrozio Ojdanića, ali su sudije na kraju ipak dale blagu prednost Hrvatu. Protivnik Ojdanića u finalu biće Rus Nasipov, koji u drugom polufinalu savladao Francuza Lorena Kaisa. Uz ostaloj utakmici prvog kola zone Istog, Balkanski iz Dimitrovgrada je savladao u Pirotu ekipu Tanas Korajića sa 2-0. Futboleri Balkanskog tako su u roku od samo 4 dana savladali oba pirotska zonaša. Golove za goste postigli su Saša Vasovi slobodnog udarca i Ranđelov. Tanas Korajić u prvom poluvremenu nije iskoristio penal. Udarac Stojilkova zaustavio je Ilić. Tokom vikenda Tanas Korajić dočekuje Pirotu ekipu OFK 019 iz Zaječara, Balkanski u Dimitrovgradu ekipu Majdanpeka, Pirotsko jedinstvo igra u Zaječaru sa ekipom Timoka, Lužnice iz Babušnice takođe u Zaječaru sa ekipom Kablova, dok futbolski klub Rajko Mitić iz Bele Palanke igra u Kladovu sa ekipom Đerdapa. U trening utakmici kombinovani tim Pirotskog Radničkog pobedio je Nišu ekipu Car Konstantina sa 4-1. Golove za Bele postigli su Manić 2, Petrović i Edoa Gaj Serž. U subotu u 6. kolu prve lige Radnički dočekuje na stadionu kraj Nišave ekipu Trajala iz Kruševca. Susret počinje u 16:30.